Ruski sistem uzbunjivanja o raketnom napadu izgubio je borbenu sposobnost posle raspada SSSR, dok su Sjedinjene Američke Države povratile stratešku superiornost. Ako bi, na primjer, Amerikanci izvršili preventivni nuklearni napad, Rusija ne bi imala šansu da odgovori. Ovako šokantan zaključak izveli su analitičari lista Foreign Affairs. Imam utisak da je prvenstvena namera ovog teksta bila da nas zaplaši. Zaključci su ozbiljni, ali nije jasno na čemu su bili zasnovani. Pretpostavimo da Rusija nije spremna za ovakav napad. Udarni talas nuklearne eksplozije zbrisao bi sve objekte na zemlji, izazvao zemljotres, uništio sisteme veze i elektrosnabdevanje. Vazduh bi se usejao na temperaturi od 1000 stepeni, a podignuta prašina pretvorila bi se u meteorski oblak. Međutim, borbeni položaj ruskih raketa u R-100 specijalno su napravljeni da obezbede uspešan start ruskim raketama čak i u takvim uslovima. Mogu vam reći da je ovaj sistem naš glavni oslonac, sila i nada da ćemo sačuvati moć na kojoj se zasniva odbrana teritorijalnog integriteta, vitalnog i talentovanog naroda i bogatstva koje smo dobili od Gospoda Boga. Jednom rečju, to je skalpel koji seče prostor. Nakon 27 minuta posle napada, UR-100 lansira lažne ciljeve koji zaslepljuju protivraketnu odbranu neprijatelja. A nakon još nekoliko minuta, na agresora će se obrušiti oko 2000 atomskih bombi. Ovu raketu na zapadu zovu Stelet, po bodežu koji je, zahvaljujući tankom sečivu, mogao neprijatelju da zada smrtonosnu ranu čak i kroz zaštitni oklop. I zaista, malena i tanana raketa UR-100 savladava i uništava bilo koju odbranu neprijatelja. Plotun jedne raketne pozicije u stanju je da na drugi kontinent prebaci nuklearni eksploziv snage 30 megatona. Uzgred, američki stručnjaci smatraju da je nuklearni udar od samo 20 megatona u stanju da u konkretnoj zemlji izazove haos. Danas ćemo prvi put da govorimo o ovoj jedinstvenoj strateškoj raketi koja je u 20. veku zaustavila utrku u naoružavanju i spasila svet. Nuklearni skalpel, 1960. godina. Odnosi između SSSR-a i Amerike naglo su se pogoršali kada je u blizini Sverdlovska oboren avion kojim je upravljao pilot špijun Powers. Ako vaši avioni budu leteli iznad naše zemlje, a mi ih budemo obarali, to može da dovede do rata. Kada je pretio, Hruščov je blefirao. SSSR tada nije imao oružje koje je moglo da dosigne do Amerike. Na borbenom dežurstvu bile su samo 4 rakete S-7, koje je napravio tim Sergeja Karaljova. Čini mi se da nas je ta raketa više približavala zvezdama nego odbrambenoj sposobnosti zemlje. Iako je ta raketa mogla da ima punjenje snage 3 megatone uz domet do 7000 km, a nakon modernizacije i 10.000 km. Međutim, bez obzira na ovu činjenicu, ona sa vojnog aspekta nije bila odgovarajuća. Zbog toga se u Dnjepropetrovsku, u konstruktorskom birovu Južni, pod rukovodstvom Mihaila Jangilja, užurbano radilo na izradi prve masivne strateške rakete S-16, čija je osnovna razlika u odnosu na raketu S-7 Karaljova u tome što je ova raketa imala tečno gorivo koje je omogućilo da se konstrukcija olakša i uprosti. Ali njeni elementi su bili izuzetno toksični i hemijski agresivni, tako da su 24. oktobra 1960. godine tokom priprema za prvo lansiranje S-16 bile otkrivene ozbiljne greške. Morali smo da ispraznimo sve komponente goriva i počnemo sve ispočetka. Ali treba otvoreno reći da nas je Moskva mučila, a Hruščov se nekoliko puta lično mešao. Komandant raketne vojske za stratešku namenu i glavni maršal artiljerije Mitrofan Nedeljin odlučio je da se raketa napunjena gorivom direktno remontuje i seo na stolicu na svega 15 metara od njene startne pozicije. To je bio čovjek za primjer. I bez obzira što je imao orden heroja Sovjetskog saveza, on je zaista bio heroj u duši. Voleo je vojnike i oficire, govorio bi im, ne bojte se.
U paklenom plamenu poginulo je 125 ljudi i sam Nedeljin. Zahvaljujući pronađenoj zvezdi heroja Sovjetskog saveza, uspjeli su da identifikuju prvog komendanta raketne vojske. Strogo poverljivo, 6. mart 1961. godine, Moskva. Načelniku GPU KGB SSSR, generalu Aleksandru Saharovskom. 1. februara ove godine obavljen je test prvog lansiranja interkontinentalne balističke rakete Minuteman. Proizvodni program će omogućiti da se na borbeno dežurstvo stavi oko 1000 takvih raketa. Savjetnik ambasade SSSR u SAD, pukovnik Aleksandar Feklisov. Gledate kadrove testiranja samo jedne nuklearne bojeve glave instalirane na raketi Minuteman. Za razliku od sovjetskih raketa, na Minutemanu se koristio motor na kruto gorivo, što je omogućavalo da raketa dugo bude spremna za lansiranje. Znajući za nedostatke sedmice Karaljova iz S-16 Jangelja, američki eksperti su smatrali da u Sovjetskom savezu nema konstruktora koji će moći da reši zadatak poboljšanja raketa na tečno gorivo. Međutim, prevarili su se. Motor je u stanju da razvije maksimalnu vuču koja je jednaka 25 tona. Tokom letenja, motor ima korisnu snagu do pola miliona konjskih snaga. Najveći problem raketa na tečno gorivo bilo je stalno oticanje goriva. Gorivo nije moglo dugo da bude u raketama. Zato je generalni mašinski konstruktor Vladimir Čelomej prvi predložio da se komponente goriva stave u hermetičku ampulu, isto kao i u medicini. Tako je nastao originalni sistem goriva. Pogledajte, ovaj sistem nema ni jednu razdvojenu komponentu. Upravo ovo otkriće omogućilo je Čelomeju da napravi najdugovečniju raketu na tečno gorivo u svetu, UR-100. Vladimir Čelomej je u kosmički sektor doleteo na krilima svojih krstarećih raketa. Međutim, prvo iskustvo na kopiranju nemačkog aviona Paul 1, koji je bio poznat kao leteća bomba, završilo se bez uspeha. Čelomeja su smenili, a na čelo projekta za izradu protivbrodske rakete došao je sin Lavrentija Berije, Sergo. Avioni leteće bombe bili su efikasno oružje, ali zbog širine krila oni nisu mogli da stanu na brodove i podmornice. Za to vreme Vladimir Čelomej bio je profesor MVTU. Njegov nemirni temperament tražio je rešenje. Iznenada mu je u jednom leningradskom hotelu sinula ideja koja će mu izmeniti sudbinu. Upravo mi je on govorio kako je sedeo u sobi i gledao u okrugli prozor. Pomislio je, a zašto ova raketa ne bi mogla kao detlić da iskoči kroz prozor? Tako je nastala ideja da se krila rasklope posle, a ne pre starta. Kad su u Ministarstvu za avioindustriju saznali za ovu ideju, Andrej Nikolajević Tupoljev rekao je da je to običan cirkus i da to nije moguće. Međutim, u ideju je poverao ministar avioindustrije Pjotr Dementjev. Za realizaciju projekta protivbrodske rakete koja je trebalo da ima rasklapajuća krila tokom letenja, Čelomej je bio upućen u remontno avijaciono preduzeće u Reutovu, koje je u čitavom kraju bilo poznato kao pijana fabrika. On je dobro zarađivao i mogao je da pije do mile volje. Ozbiljno vam govorim, fabrika je imala prelep naziv i svi su znali za pijanu fabriku. Za samo nekoliko godina pijana fabrika je postala savremeno raketno preduzeće na svetskom nivou, kao naučno-proizvodna mašinogradnja. Upravo je ovde Vladimir Čelomej napravio seriju krstarećih raketa za brodove i podmornice. Čelomej nije bio samo talentovani naučnik i konstruktor, već i dalekovidi rukovodilac. Jedan od saradnika NPO primetio je 1958. godine da se u spiskovima diplomiranih inženjera nalazi prezime Hruščov. A kad je utvrdio da je to sin šefa Sovjetskog saveza, odmah je izvestio Čelomeja, koji je hitno Sergeja Nikitića Hruščova primio
primio na posao. Mnogi su govorili da je Hruščov pomogao Čelomeju zato što je tamo radio njegov sin, što je bilo u sukobu sa elementarnom logikom. Jer da je Hruščov poželeo da bilo šta učini za mene, on me je zbog mojih rukovodećih sposobnosti mogao uputiti u konstrukcioni biro i postaviti za zamenika Piljugina, što ja nisam želeo. Međutim, Čelomeju to nije bilo najvažnije. Ipak je dolaskom Sergeja Hruščova otvorena nova stranica u istoriji rada NPO mašinogradnje. Čelomej je 1959. godine uputio vladi pismo sa detaljnim izveštajem i opisom svojih kosmičkih projekata, satelitima presretačima, o obaveštajno-izviđačkim kosmičkim stanicama, sistemu pomorskog izviđanja i određivanja ciljeva za krstareće rakete, pilotirajućem obletanju meseca i čitavoj seriji univerzalnih raketa za vojne i civilne namene. Ministar odbrane i industrije Dmitrij Ustinov bio je veoma ljut zato što je konstruktorsko preduzeće Čelomeja bilo potčinjeno Ministarstvu avijacije koje se stalno takmičilo sa njegovim resorom. Dobro je poznata izjava Ustinova koja je ušla u anale, a specijalno je puštena u javnost gde on kaže: "Onaj ko se bavi krstarećim raketama ne treba da se bavi kosmosom i strategijom." Vladimir Čelomej nije ostao dužan. On je u svakoj prilici pokazao svoje neprijateljstvo prema najmoćnijem čoveku u vojno-industrijskom kompleksu. Jednom je jednog saradnika Dmitrija Ustinova formalno držao u prijemnoj sobi da ga čeka više od 2 sata. Nije Hruščov pomagao Čelomeju. Stvar je u tome da dok god sam ja tamo, Ustinov nije mogao ništa da uradi Čelomeju. Nakon Karibske krize 1961. godine i ponižavajuće evakuacije raketa sa Kube, Nikita Hruščov je bio bespomoćan. Bez obzira na uspeh u kosmosu, Sovjetski savez i dalje nije imao oružje za odvraćanje. Strogo poverljivo. 1. januar 1963. godine, Moskva. Prvom sekretaru CK KPSS Nikiti Hruščovu. Informaciju koju je dobila obaveštajna služba ukazuje da se SAD i NATO spremaju za rat. Zahvaljujući operativnim obaveštajnim aktivnostima, otkriveno je 6 skladišta nuklearnog oružja na teritoriji Savezne Republike Nemačke, Holandije i Grčke. Uskladišteno je 27 nuklearnih bombi u Turskoj i 16 u Grčkoj. Ministar odbrane i maršal Sovjetskog saveza Rodion Malinovski. Situacija je bila toliko ozbiljna da je ideološko odeljenje CK dobilo zadatak da postepeno priprema sovjetske građane da razmišljaju o neizbežnom ratu. Po čitavoj zemlji održavana je obuka civilne zaštite, a pred projekcije filmova u bioskopima gledaocima su prikazivani propagandni filmovi. Imperializam je po celoj zemaljskoj kugli izgradio stotine velikih vojnih baza za agresiju protiv socijalističkih zemalja. Sve dok se svet nalazi pred pretnjom i dok vam je ugrožena bezbednost naroda, naše strateške rakete bit će u stalnoj borbenoj gotovosti. U to komplikovano vreme, Vladimir Čelomej je predložio Hruščovu realizaciju projekta jeftine rakete UR-100 sa ampulizovanim sistemom goriva. Ono je trebalo da postane univerzalna za raketne jedinice i ratnu mornaricu. U NPM-u su izgradili varijantu da se UR-100 instalira na podmornice, ali je komanda ratne mornarice smatrala da je raketa isuviše kabasta. To što su, na primjer, odbacili tu raketu koja je skoro istih dimenzija kao raketa R-29, koja se postavlja na podmornice projekta 667 i još uvijek su u borbenom stroju, po dijametru su prevazilazile UR-100, a po dimenzijama su bile iste. Takvu ponudu vreme je pregazilo za 30 i više godina. Prosto to predloženje opredilo vreme, no let na 30 s lišnjim. Još jedan projekat čiji je autor Čelomej dobio je naziv Taran i vezan je za nastanak protivraketne odbrane zemlje. I u ovom projektu bilo je u planu da se UR-100 koristi kao protivraketa, ali večiti protivnik Čelomeja, Dmitrij Ustinov, izabrao je projekat Aurora konstruktora Grigorija Kisunjka.
ovaj projekat nikada nije realizovan. Najfantastičniji projekat bilo je instaliranje UR-100 na podmorničke lansirne platforme koje su dobile naziv SCAT. Za razliku od podmornica koje dejstvuju u neprijateljskim vodama, SCAT je trebalo da dežura nedaleko od naših obala. U mirnodopskim uslovima platforme bi trebalo da budu pod vodom, a u slučaju rata bi isplivale na površinu i dejstvovale. Interesantno je da je nakon 40 godina ova ideja bila potrebna i Sjedinjenim državama, koje su tek 2004. godine počele da projektuju slične protapajuće raketne vojne baze. Od mnogobrojnih projekata kako da se upotrebi UR-100 zbog oštre konkurencije i spletki, ostali su samo klasični raketni sistemi, ukopani silosi. Raketa se postavljala u hermetičke lansirne kontejnere gde je mogla da provede godine. Rok lansiranja bio je određen samo vremenom priključenja na kabla. Na dan 13. oktobra 1964. godine prvi put u svetu uspešno je završen let kosmičkog broda Voshod 1 sa većim brojem posade. Čitava stvar je imala veliki odjek u svetu. Poznati američki senator Barry Boldain rekao je da je Voshod prototip sovjetskog kosmičkog broda. Svi su očekivali da će tim povodom prvi čovjek SSSR uputiti čestitku, ali to se nije desilo. Sljedećih dana saopšteno je da Nikita Hruščov smenjen i da je za prvog sekretara CK izabran Leonid Brežnjev. Protivnici Čelomeja odmah su protiv njega pokrenuli strašnu kampanju. Oduzeli su nam projekat rakete UR-200, a zatim je bio izgubljen i projekat leta oko meseca na bazi Protona koji je predlagao Čelomej. Projekat su predali firmi Karaljova i nakon niza bespilotnih lansiranja i ova varijanta je bila izgubljena. SSSR je prekinuo proizvodnju raketa UR-100 u vreme dok su preko okeana već bili instalirali 800 raketa kopnenog baziranja tipa Minuteman. Na čelu komisije koja je proveravala okolnosti oko nove rakete bio je istaknuti konstruktor Aleksej Isajev. Aleksija Mihajlovića sam prvi i jedini put video kako je uz suze zagrlio Čelomeja, budući da je bio u inspekciji kao jedan od 11 neospornih članova komisije za proveru. UR-100 više niko nije mogao da dovede u pitanje. Prvo lansiranje UR-100 sa kopnene lansirne rampe odigralo se 19. aprila 1965. godine, a nakon mesec i po dana raketa je lansirana iza silosa. Konstruktori preduzeća NPO mašinogradnja bili su daleko od svojih kuća, a sa svojim porodicama mogli su da komuniciraju samo putem pisma. Kad su dobili pismo, pitali bi, ti si otišao negde kod Volgograda, a ispada da si u Moskvi. To je pretilo da dovede do svađa u porodici. Paralelno sa testiranjima, počela je izgradnja lansirnih položaja po raznim delovima zemlje. U Sibiru je bilo mnogo komplikacija. Tamo se gorivo prilikom tankovanja zamrzavalo na temperaturi nižoj od -8 stepeni. Govorili su da se grejemo. Morali smo da otvaramo cevi toplovoda da sačuvamo toplotu. Osim običnih startnih položaja, komanda raketne vojske za stratešku namenu odlučila je da pristupi izgradnji supertajnih autonomnih silosa. Da bi bili bezbedni, stvoren je autonomni mehanički sistem odbrane koji je uključivao krupnokalibarske mitraljeze sa senzorima za pokret. Minska polja koja su propuštala životinje i reagovala samo na čoveka. Nije bilo moguće da se zaobiđu sve zamke ovog sistema. U NPO mašinogradnja napravili su specijalne satelitske veze koje su omogućavale da se rakete lansiraju sa komandnih položaja udaljenih hiljadama kilometara. Da bi se rakete tajno dostavile na ta mesta, Čelomej je predložio Mihajlu Milju da se konstruiše superteški helikopter V-12. Ovaj helikopter je mogao da sleti nedaleko od lansirnog silosa, tako da je mogao direktno da dostavi raketu. Ovaj zadatak bio je poveren helikopteru V-12. Nažalost, komanda raketne vojske za stratešku namenu pocenila je mogućnosti američke obaveštajne službe.
Sredinom 60-ih godina u američkim izdanjima bili su objavljeni fotosnimci strogo povedljivih kompleksa napravljeni iz kosmosa. Nakon toga, sovjetska armija je izgubila interes za helikopter V-12. Ovaj jedinstveni helikopter osvojio je nekoliko svjetskih rekorda koji nisu oboreni ni do dan danas. Ekipa strateškog bombardera B-52 američkog ratnog vazduhoplovstva, koji je duž sovjetskih granica vršio borbeno dežurstvo, dobio je 17. januara 1966. godine naredbu da napuni gorivo iznad Španije i da se vrati u bazu. Na avionu su se nalazile 4 hidrogenske bombe, teške po 70 tona. Nakon havarije, dve bombe su ostale čitave, dok je kod druge dve od udara u zemlju eksplodirao detonator koji je nedaleko od španskog gradića Palomares rasuo plutoniji po okolnim poljima. Incident je dobio veliki odijum u javnosti, a u evropskim gradovima održani su mnogobrojni protesti kako se Evropa ne bi pretvorila u američku nuklearnog taoca. Retki su oni koji znaju da je vojno rukovodstvo SSSR-a krem te iste 1966. godine donelo odluku da demonstrira naraslu vojnu moć i završi državno testiranje UR-100 i istovremenim lansiranjem 10 raketa. Ministar mašinogradnje Sergej Afanasjev morao je tim povodom da se neosporno obrati Leonidu Brežnjevu sa molbom da zabrani ovaj opasni eksperiment. Ne daj Bože da se Amerikanci uplaše i pomisle da je 10 raketa istovremeno poletelo, ko će sve to posle da objasni? Krajem 1966. godine raketna vojska za stratešku namenu zvanično je primila u svoje naoružanje strateški sistem rakete UR-100. To je jedinstveni slučaj kad su istog dana prva tri raketna puka postavljena na borbeno dežurstvo. SSSR je prvi put dobio mogućnost ne samo da odgovori na napad, već i da u potpunosti uništi bilo koju agresorsku zemlju. Rakete su lansirane, njihov cilj je udaljen više hiljada kilometara. Tokom proslave 50-godišnjice revolucije 1967. godine, UR-100 je bio glavni događaj na vojnoj paradi. Raketna vojska za stratešku namenu najmlađi je i najmoćniji vid oružanih snaga Sovjetskog saveza. Na tribini mauzoleja, odmah pored Brežnjeva, stajao je novi ministar odbrane Andrej Grečko. Njemu su se dopadale ideje Čelomeja, koje su otvarale ogromne perspektive u razvoju raketnih snaga, tim pre što je krajem 60-ih sukob dve supersile ušao u novu fazu. Amerikanci su uložili ogroman napor da povrate vojnu superiornost na Sovjetskim savezom. Strogo poverljivo, 10. novembra 1967. godine, Moskva, ministru odbrane SSSR, maršalu Grečku. Na osnovu podataka obaveštajne službe, SAD su pristupile izgradnji nacionalnog sistema protivraketne odbrane, koji se zasniva na novim principima fizike. Istovremeno, u toku je modernizacija strateških raketa tako što se monoblokovske bojeve glave zamenjuju na deljive blokove sa individualnim navođenjem. Komandant raketne vojske za stratešku namenu, maršal Sovjetskog saveza Krilov. Da bi se brzo sustigle Sjedinjene države, Vladimir Čelomej je predložio Grečku da se stotka modernizuje i dobije naziv UR-100K. Umjesto bojeve glave sa individualnim navođenjem, Čelomej je planirao da instalira tri reaktivna bojeva bloka. Oni su se u kosmosu odvajali skretnim mehanizmom na razne strane. To je omogućavalo da se kao prvo poboljša uništenje površinskih ciljeva, a kao drugo da se stvori iluzija da Sovjetski savez ima rakete sa deljivim bojevim glavama sa individualnim navođenjem. Protiv ove ideje odmah je istupio Ustinov, čiji odnos sa Čelomejem i dalje bio napet. Ustinov je mrzeo Čelomeja. On nikada i nikom nije praštao. Jednostavno ga je mrzeo i tu se nije ništa moglo učiniti. Neki vojni komandanti i načelnici vojne industrije podržali su Ustinova u stavu da se hitno mora početi sa projektovanjem nove rakete. Vladimir Čelomej i Andrej Grečko, znajući da će na borbu sa Ustinovom otići godine, a da je prema SAD potrebno hitno obezbediti paritet, pribegavaju lukavstvu.
Svi radovi na modernizaciji Stotke evidentirani su i vođeni u dokumentima kao proizvodnja pištolja za ministra odbrane. Usavršena verzija UR-100K odigrala je ulogu koja je bila dodeljena 1972. godine tokom pregovora o ograničavanju strateškog naoružanja. Amerikanci su bili ubeđeni da je nova ruska raketa opremljena bojevim glavama za individualno navođenje. Oni su želeli da ovu činjenicu jasno unesu u dokument u delu koji govori o raketnom paritetu, ne ograničavajući se na broj bojevih delova na njima. Koristeći pregovore o ograničenju strateškog naoružanja, Sovjetski savez je 20 puta povećao broj bojevih glava na svojim raketama, dok su Sjedinjene Države povećale broj bojevih glava samo 2 puta. Na taj način je bio ostvaren strateški paritet između SSSR-a i SAD-a. Konstruktori su uspeli da na UR-100K povećaju preciznost gađanja, povećaju mogućnost rada raketnih motora, a u rezervoare je moglo da stane više goriva. Zato, bez obzira na povećanje mase bojevog dela, domet gađanja nije bio smanjen. Rakete UR-100K omogućile su da SAD budu uništene nekoliko puta. To je kod Amerikanaca izazivalo ogroman strah. Nije bitno da li ćete sedeti za stolom pored prozora ili ćete biti u liftu, to nije bitno ako bomba padne u radijusu od 25 milja. Svestan sam da treba ići u sklonište, ali u gradu kakav je Njujork, teško da će bilo ko preživeti. Vjerovatno niko neće znati šta treba da radi u slučaju napada. Američka vlada je u pokušaju da umiri građane izradila strategiju razoružavajućeg napada. Pentagon je, koristeći visoku preciznost svojih raketa, obećao da će uništiti sovjetski strateški potencijal pre nego što on bude upotrebljen. Osnovni cilj Amerikanaca postala su naša komandna mesta od kojih je svako kontrolisalo 10 raketa. Reakcija Sovjetskog saveza bila je munjevita. U Moskovskom konstruktorskom birou teške mašine započet je projekat unificiranog komandnog mesta koji se nalazi u silosima. Zahvaljujući grafičkom prikazu, prvi put se može videti unifikovano komandno mesto koje predstavlja cilindar dijametra 3,2 metra, a visine osmospratne zgrade. Donja dva sprata čine glavno mesto i prostor za život. Sav ovaj kontejner je postavljen u betonski silos na specijalnim amortizerima. Gledati jedinstvene snimke testiranja unifikovanog komandnog mesta iz 1972. godine na semipalatinskom poligonu. Tokom testiranja, komandno mesto je izdržalo i veću snagu eksplozije nego što su tražili u vojsci. Tokom ovih testiranja nije bilo moguće uništiti ove lansirne mehanizme. Oni imaju neverovatno visoku zaštitu. Samo postojanje ovako zaštićenih komandnih mesta dovelo je u pitanje koncepciju razoružavajućeg napada. Teorijski, ostala je samo mogućnost da se iz stroja izbace samo lansirni mehanizmi, ali početkom 70-ih u moskovskoj filijali NPO mašinogradnja, a trenutno OKB Wimpel, stvoren je novi silosni raketni kompleks povećane zaštite. Nalazimo se u jednoj od najtajnijih radionica NPO mašinogradnje, u kojoj je instaliran udarni pogon za testiranje. Na svetu ne postoji ništa slično. Vi ćete biti prvi koji će videti ovo testiranje. Na ovom pultu će imitirati nuklearnu eksploziju jačine jedne megatone. Kao što vidite, lansirni kontejner je ostao čitav i u stanju je da u bilo kom momentu izvrši lansiranje. Američki stručnjaci ocenjuju da su lansirni sistemi naših strateških raketa najjači i najpouzdaniji u svetu. Proizvodnja UR-100K bilo je privremeno rešenje. Da bi sredstva protivraketne odbrane koje su se pojavile u SAD bila prevaziđena, bilo je potrebna nova raketa sa bojevim glavama visoke preciznosti, individualnim navođenjem i maskirnim sredstvima. Komanda raketne vojske za stratešku namenu raspisala je konkurs za izgradnju raketnog strateškog kompleksa treće generacije. Ovo je trebalo da bude čista formalnost. Vojska je bila zadovoljna sa UR-100, dok je NPO mašinogradnja već imao projekat njene modernizacije UR-100N. U toj raketi su bila sačuvana konstrukciona i tehnološka rešenja koja su bila na prethodnim raketama UR-100. Raketa UR-100 bila je do kraja istražena i srećno rešenje. Međutim, raketa UR-100N nije bila po volji Ustinova.
Pored stare netrpeljivosti prema Čelomeju i Grečku, zbog želje da projektovanje strateških raketnih sistema bude skoncentrisano u rukama jednog čoveka, to bi, kako je smatrao sekretar za odbranu, omogućilo da se uštede sredstva. Ustinov je sav ulog stavio na konstruktorski biro Jangelj. Da bi učestvovali na konkursu, u Ukrajini su napravili svoju varijantu masivne strateške rakete MR-UR-100. To je normalna konkurencija, jer kad postoji konkurent, onda se pravi odlična tehnika. Obe rakete su imale slične karakteristike, ali varijanta NPO mašinogradnje bazirala se na dobro odrađenim delovima UR-100 i bila je jeftinija. Kad je video da UR-100N ima više pristalica, Ustinov je izdejstvovao da se pitanje izbora rakete nađe na Savetu za odbranu. Savetom je predsedavao generalni sekretar. Ustinov se nadao da će Brežnjev, koji je rođen u Dnjepropetrovsku, izabrati ukrajinsko preduzeće. Odlučujuće zasedanje održano je na Krimu, u bivšoj Staljinovoj dači. Izuzetno lepo mesto koje je odisalo mirom, postalo je arena ljute borbe. Počeo sam da postavljam prezentacione panoe za maršala Krilova, a zamenik odeljenja za vojnu industriju bio je Srbin, Ivan Dmitrijević. Dok sam ih ja postavljao, on ih je skidao. Ja ih postavljam, a on ih skida. Obzirom da sam bio mlađi i spretniji, ipak su moji panoji ostali da vise tokom zasedanja Saveta za odbranu. Pomislio sam, odlično, zadatak je izvršen. Kad je došao red da govori maršal Krilov, ja vidim da jedan maršal, Jakubovski Dmitrij Ivanović, zamenik ministra odbrane, puzi na kolenima i nešto traži. Ispostavilo se da traži moje panoe. Izgleda da je iskustvo nadigralo mladost. Leonid Brežnjev, koji nije želeo da uvredi ni Ustinova ni Grečka, doneo je odluku da se radi na izradi oba raketna sistema. Prvi pukovi UR-100N postavljeni su 1975. godine na borbeno dežurstvo. Međutim, napetost oko samog konkursa nije ostala bez traga i skoro je dovela do gubitka strateškog pariteta među supersilama. Dana 18. oktobra 1978. godine, tokom školskog testiranja na Dalekom istoku, raketa UR-100N doživljava havariju. Još su dve rakete za samo mesec dana tokom odvajanja prvog stepena izgubile pravac i pale. Svima je bilo jasno da je to vanredna situacija, ali ipak je trebalo utvrditi šta se dogodilo. Utvrđeno je da je problem što rakete koje se nalaze u borbenom rajonu stoje bez telemetrije. Situacija je bila komplikovanija, jer je na dužnost ministra odbrane posle smene Andreja Grečka došao Dmitrij Ustinov. Trostruka havarija bojeve strateške rakete omogućila je da se ponovo pokrene kampanja protiv Čelomeja, iako je razlog nesrećnog slučaja bila situacija oko famoznog konkursa. Da bi se došlo do boljih pokazatelja u konstruktorskom birovu Vladimira Nikolajevića Čelomeja su smislili takozvani način da se maksimalno poveća domet nišanskih sprava na račun potpunog sagorevanja komponenti nakon što se isključi motor prvog stepena kad u njemu prethodno izgore sve komponente. Pri dometu od 10.000 km povećanje dometa za nekih 200 do 300 km predstavlja mizernu stvar, ali je bio važan adut u konkurentskoj borbi. Međutim, nijedna raketa se nije mogla testirati u takvom režimu. Poligoni nisu bili spremni na takve domete. Posle se ispostavilo da je tokom letenja, nakon što je završio sa radom motor prvog stepena, dolazilo do snažne vibracije rakete koja je dovodila do prestanka rada sistema za upravljanje. Rad na otklanjanju nedostatka trajao je bez prekida, non-stop. Naša su deca prokljala raketnu industriju videvši da se praktično nikad ne vraćamo kući. Moja ćerka i sin, i ne samo oni, zakljeli su se da neće izabrati raketni put. Samo godinu dana nakon odustajanja, obnovljeni sistem UR-100N sa poboljšanim karakteristikama, armija je zadužila u svoje naoružanje. Zahvaljujući doradama, ova raketa je postala najpouzdanija u svetu. U njenom osnovnom delu nalazilo se 6 blokova za individualno navođenje i sredstva za ometanje, što je omogućavalo da se probije protivraketna odbrana neprijatelja. Uspešnim rešenjem problema modernizacije rakete više ništa nije moglo da uzdrma status Čelomeja.
Kad je postao ministar odbrane, Ustinov je praktički paralisao razvoj njegovog preduzeća. Tako je bilo sve do 1984. godine, kada na čelo Sovjetskog saveza dolazi mladi reformator Mihail Gorbačov. Jedini pravi put je put koji ide preko reformi, preko demokratije, preko Sovjeta i radnih kolektiva, uključivanjem svih. Tako treba da bude, a prirodna vlast je tamo gde ste vi. U decembru te iste godine Vladimira Čelomeja primaju u bolnicu sa prelomom noge. Potpuno neočekivano prima vest da se sprat niže nalazi smrtno bolesni Dmitrij Ustinov. Čelomej je ovu novost primio kao pečat sudbine. On je pun snage sanjao o obnovi svog preduzeća. Međutim, 8. decembra Vladimir Čelomej je iznenada umro. Tromb ga je ubio brže od metka, a Ustinov je nadživeo svog oponenta samo 12 dana. Vrsni naučnik Vladimir Čelomej i istaknuti rukovodilac Dmitrij Ustinov nisu mogli da se pomire ni pred samu smrt. Međutim, obojica su ušli u istoriju kao tvorci raketno-kosmičkog štita Rusije. Bukvalno smo za samo dva meseca u februaru 1985. godine dobili ponudu da se ponovo vratimo kosmičkom i raketnom poslu, što i do dan danas radimo. Herbert Jefremov je na dužnosti generalnog konstruktora zamenio Vladimira Čelomeja. On je uspeo da sačuva preduzeće u najkomplikovanijim godinama uništenja odbrambene industrije. Pod njegovim rukovodstvom stvorena je nova generacija krstarećih raketa. On je stvorio poslednju modifikaciju granita koji je nazvan ubicom nosača aviona i supersonični protivbrodski sistem Jahar od koga nema zaštite. U kosmosu se nalazi nekoliko vrsta satelita, uključujući i jedan od najsnažnijih automatskih izviđačkih satelita Almaz-T. Obnovljena raketa nosač Proton izbacuje na orbitu kosmičke aparate za različite namene. Naravno, pod rukovodstvom Herberta Jefremova napravljena je tehnologija za produženje roka eksploatacije poznate rakete u R-100, što je omogućilo da bez obzira na ekonomsku krizu, raketno-nuklearni paritet sa Sjedinjenim državama bude očuvan. Stvorili smo moćnu silu koja ne sme biti narušena ni kvalitativno ni kvantitativno, strateške nuklearne snage i u prvom redu raketnu vojsku za strateške namene. Na poligonu Kapustin Jar 22. aprila 2006. godine lansirana je raketa sa novim bojevim blokom. Specifičnost ovog novog bojevog bloka je u njegovoj mogućnosti da manevriše i tako izbegne raketne presretače. Kombinacijom hipersonične brzine i sistemom određivanja smetnji, blok je potpuno otporan na sredstva protivraketne odbrane. Ako neko negde ima protivraketnu odbranu, razume se da mi preduzimamo odgovarajuće mere da bi njeno dejstvo sveli na minimum. Brza modernizacija ruskih strateških snaga izazvala je u inostranstvu višestruke ocene. Svesni da je to naš odgovor za izlazak sad iz sporazuma o protivraketnoj odbrani iz 1972. godine. Ipak, mnogi optužuju Rusiju za povratak u vreme hladnog rata. U starokineskom tumačenju veštine ratovanja rečeno je: nemoj da misliš da neprijatelj neće doći, već se uzdaju sredstva kojima raspolažeš da bi ih upotrebio. Strateške rakete su u stanju da unište sve živo na našoj planeti. Paradoksalno je što se najstrašnije oružje postepeno pretvorilo u faktor odvraćanja za svakog agresora. I dok god ova tvrdnja bude tačna, Rusija će jačati svoj raketno-nuklearni štit, čak i ako se to nekome ne bude sviđalo. Вы
U to komplikovano vreme, Vladimir Čelomej je predložio Hruščovu realizaciju projekta jeftine rakete UR-100 s ampulizovanim sistemom goriva. Ono je trebalo da postane univerzalna za raketne jedinice i ratnu mornaricu. U NPM-u su izgradili varijantu da se UR-100 instalira na podmornice, ali je komanda ratne mornarice smatrala da je raketa isuviše kabasta. To što su, na primjer, odbacili tu raketu koja je skoro istih dimenzija kao raketa R-29 koja se postavlja na podmornice projekta 667 i još uvijek su u borbenom stroju, po dijametru su prevazilazile UR-100, a po dimenzijama su bile iste. Takvu ponudu vreme je pregazilo za 30 i više godina. Prosto to predloženje predilo vreme, no let na 30 s lišnjim. Još jedan projekat čiji je autor Čelomej dobio je naziv Taran i vezan je za nastanak protivraketne odbrane zemlje. I u ovom projektu bilo je u planu da se UR-100 koristi kao protivraketa, ali večiti protivnik Čelomeja, Dmitrij Ustinov, izabrao je projekat Aurora konstruktora Grigorija Kisunjka. Ovaj projekat nikada nije realizovan. Najfantastičniji projekat bilo je instaliranje UR-100 na podmorničke lansirne platforme koje su dobile naziv SCAT. Za razliku od podmornica koje dejstvuju u neprijateljskim vodama, SCAT je trebalo da dežura nedaleko od naših obala. U mirnodopskim uslovima platforme bi trebalo da budu pod vodom, a u slučaju rata bi isplivale na površinu i dejstvovale. Interesantno je da je nakon 40 godina ova ideja bila potrebna Sjedinjenim državama, koje su tek 2004. godine počele da projektuju slične protapajuće raketne vojne baze. Od mnogobrojnih projekata kako da se upotrebi UR-100 zbog oštre konkurencije i spletki, ostali su samo klasični raketni sistemi, ukopani silosi. Raketa se postavljala u hermetičke lansirne kontejnere gde je mogla da provede godine. Rok lansiranja bio je određen samo vremenom priključenja na kabla. Na dan 13. oktobra 1964. godine prvi put u svetu uspešno je završen let kosmičkog broda Voshod 1 sa većim brojem posade. Čitava stvar je imala veliki odjek u svetu. Poznati američki senator Barry Boldain rekao je da je Voshod prototip sovjetskog kosmičkog broda. Svi su očekivali da će tim povodom prvi čovjek SSSR uputiti čestitku, ali to se nije desilo. Sljedećih dana saopšteno je da Nikita Hruščov smenjen i da je za prvog sekretara CK izabran Leonid Brežnjev. Protivnici Čelomeja odmah su protiv njega pokrenuli strašnu kampanju. Oduzeli su nam projekat rakete UR-200, a zatim je bio izgubljen i projekat leta oko meseca na bazi Protona koji je predlagao Čelomej. Projekat su predali firmi Karaljova i nakon niza bespilotnih lansiranja i ova varijanta je bila izgubljena. SSSR je prekinuo proizvodnju raketa UR-100 u vreme dok su preko okeana već bili instalirali 800 raketa kopnenog baziranja tipa Minuteman. Na čelu komisije koja je proveravala okolnosti oko nove rakete bio je istaknuti konstruktor Aleksej Isajev. Aleksija Mihajlovića sam prvi i jedini put video kako je uz suze zagrlio Čelomeja, budući da je bio u inspekciji kao jedan od 11 neospornih članova komisije za proveru. UR-100 više niko nije mogao da dovede u pitanje. Prvo lansiranje UR-100 sa kopnene lansirne rampe odigralo se 19. aprila 1965. godine, a nakon mesec i po dana raketa je lansirana iz silosa. Konstruktori preduzeća NPO mašinogradnja bili su daleko od svojih kuća, a sa svojim porodicama mogli su da komuniciraju samo putem pisma. Kad su dobili pismo, pitali bi, ti si otišao negde kod Volgograda, a ispada da si u Moskvi. To je pretilo da dovede do svađa u porodici. Paralelno sa testiranjima, počela je izgradnja lansirnih položaja po raznim delovima zemlje. U Sibiru je bilo mnogo komplikacija. Tamo se gorivo prilikom tankovanja zamrzavalo na temperaturi nižoj od -8 stepeni. Govorili su da se grejemo.
morali smo da otvaramo cevi toplovoda da sačuvamo toplotu. Osim običnih startnih položaja, komanda raketne vojske za stratešku namenu odlučila je da pristupi izgradnji supertajnih autonomnih silosa. Da bi bili bezbedni, stvoren je autonomni mehanički sistem odbrane koji je uključivao krupnokalibarske mitraljeze sa senzorima za pokret. Minska polja koja su propuštala životinje i reagovala samo na čoveka. Nije bilo moguće da se zaobiđu sve zamke ovog sistema. U NPO mašinogradnja napravili su specijalne satelitske veze koje su omogućavale da se rakete lansiraju sa komandnih položaja udaljenih hiljadama kilometara. Da bi se rakete tajno dostavile na ta mesta, Čelomej je predložio Mihajlu Milju da se konstruiše superteški helikopter V-12. Ovaj helikopter je mogao da sleti nedaleko od lansirnog silosa, tako da je mogao direktno da dostavi raketu. Ovaj zadatak bio je poveren helikopteru V-12. Nažalost, komanda raketne vojske za stratešku namenu pocenila je mogućnosti američke obaveštajne službe. Sredinom 60. godina u američkim izdanjima bili su objavljeni fotosnimci strogo povedljivih kompleksa napravljeni iz kosmosa. Nakon toga, sovjetska armija je izgubila interes za helikopter V-12. Ovaj jedinstveni helikopter osvojio je nekoliko svjetskih rekorda koji nisu oboreni ni do dan danas. Ekipa strateškog bombardera B-52 američkog ratnog vazduhoplovstva, koji je duž sovjetskih granica vršio borbeno dežurstvo, dobio je 17. januara 1966. godine naredbu da napuni gorivo iznad Španije i da se vrati u bazu. Na avionu su se nalazile 4 hidrogenske bombe, teške po 70 tona. Nakon havarije, ruski sistem uzbunjivanja o raketnom napadu izgubio je borbenu sposobnost posle raspada SSSR, dok su Sjedinjene Američke Države povratile stratešku superiornost. Ako bi, na primjer, Amerikanci izvršili preventivni nuklearni napad, Rusija ne bi imala šansu da odgovori. Ovako šokantan zaključak izveli su analitičari lista Foreign Affairs. Imam utisak da je prvenstvena namera ovog teksta bila da nas zaplaši. Zaključci su ozbiljni, ali nije jasno na čemu su bili zasnovani. Pretpostavimo da Rusija nije spremna za ovakav napad. Udarni talas nuklearne eksplozije zbrisao bi sve objekte na zemlji, izazvao zemljotres, uništio sisteme veze i elektrosnabdevanje. Vazduh bi se usejao na temperaturi od 1000 stepeni, a podignuta prašina pretvorila bi se u meteorski oblak. Međutim, borbeni položaj ruskih raketa u R-100 specijalno su napravljeni da obezbede uspešan start ruskim raketama čak i u takvim uslovima. Mogu vam reći da je ovaj sistem naš glavni oslonac, sila i nada da ćemo sačuvati moć na kojoj se zasniva odbrana teritorijalnog integriteta, vitalnog i talentovanog naroda i bogatstva koje smo dobili od Gospoda Boga. Jednom rečju, to je skalpel koji seče prostor. Nakon 27 minuta posle napada, UR-100 lansira lažne ciljeve koji zaslepljuju protivraketnu odbranu neprijatelja. A nakon još nekoliko minuta, na agresora će se obrušiti oko 2000 atomskih bombi. Ovu raketu na zapadu zovu Stelet, po bodežu koji je, zahvaljujući tankom sečivu, mogao neprijatelju da zada smrtonosnu ranu čak i kroz zaštitni oklop. I zaista, malena i tanana raketa UR-100 savladava i uništava bilo koju odbranu neprijatelja. Plotun jedne raketne pozicije u stanju je da na drugi kontinent prebaci nuklearni eksploziv snage 30 megatona. Uzgred, američki stručnjaci smatraju da je nuklearni udar od samo 20 megatona u stanju da u konkretnoj zemlji izazove haos. Danas ćemo prvi put da govorimo o ovoj jedinstvenoj strateškoj raketi koja je u 20. veku zaustavila utrku u naoružavanju i spasila svet.
Nuklearni skalpel, 1960. godina. Odnosi između SSSR-a i Amerike naglo su se pogoršali kada je u blizini Sverdlovska oboren avion kojim je upravljao pilot špijun Powers. Ako vaši avioni budu leteli iznad naše zemlje, a mi ih budemo obarali, to može da dovede do rata. Kada je pretio, Hruščov je blefirao. SSSR tada nije imao oružje koje je moglo da dosigne do Amerike. Na borbenom dežurstvu bile su samo 4 rakete S-7, koje je napravio tim Sergeja Karaljova. Čini mi se da nas je ta raketa više približavala zvezdama nego odbrambenoj sposobnosti zemlje. Iako je ta raketa mogla da ima punjenje snage 3 megatone uz domet do 7000 km, a nakon modernizacije i 10.000 km. Međutim, bez obzira na ovu činjenicu, ona sa vojnog aspekta nije bila odgovarajuća. Zbog toga se u Dnjepropetrovsku, u konstruktorskom birovu Južni, pod rukovodstvom Mihaila Jangilja, užurbano radilo na izradi prve masivne strateške rakete S-16, čija je osnovna razlika u odnosu na raketu S-7 Karaljova u tome što je ova raketa imala tečno gorivo koje je omogućilo da se konstrukcija olakša i uprosti. Ali njeni elementi su bili izuzetno toksični i hemijski agresivni, tako da su 24. oktobra 1960. godine tokom priprema za prvo lansiranje S-16 bile otkrivene ozbiljne greške. Morali smo da ispraznimo sve komponente goriva i počnemo sve ispočetka. Ali treba otvoreno reći da nas je Moskva mučila, a Hruščov se nekoliko puta lično mešao. Komandant raketne vojske za stratešku namenu i glavni maršal artiljerije Mitrofan Nedeljin odlučio je da se raketa napunjena gorivom direktno remontuje i seo na stolicu na svega 15 metara od njene startne pozicije. To je bio čovjek za primjer. I bez obzira što je imao orden heroja Sovjetskog saveza, on je zaista bio heroj u duši. Voleo je vojnike i oficire, govorio bi im, ne bojte se. U paklenom plamenu poginulo je 125 ljudi i sam Nedeljin. Zahvaljujući pronađenoj zvezdi heroja Sovjetskog saveza, uspjeli su da identifikuju prvog komendanta raketne vojske. Strogo poverljivo, 6. mart 1961. godine, Moskva. Načelniku GPU KGB SSSR, generalu Aleksandru Saharovskom. 1. februara ove godine obavljen je test prvog lansiranja interkontinentalne balističke rakete Minuteman. Proizvodni program će omogućiti da se na borbeno dežurstvo stavi oko 1000 takvih raketa. Savjetnik ambasade SSSR u SAD, pukovnik Aleksandar Feklisov. Gledate kadrove testiranja samo jedne nuklearne bojeve glave instalirane na raketi Minuteman. Za razliku od sovjetskih raketa, na Minutemanu se koristio motor na kruto gorivo što je omogućavalo da raketa dugo bude spremna za lansiranje. Znajući za nedostatke sedmice Karaljova iz S-16 Jangilja, američki eksperti su smatrali da u Sovjetskom savezu nema konstruktora koji će moći da reši zadatak poboljšanja raketa na tečno gorivo. Međutim, prevarili su se. Motor je u stanju da razvije maksimalnu vuču koja je jednak, dve bombe su ostale čitave, dok je kod druge dve od udara u zemlju eksplodirao detonator koji je nedaleko od španskog gradića Palomares rasuo plutonij po okolnim poljima. Incident je dobio veliki odijum u javnosti, a u evropskim gradovima održani su mnogobrojni protesti kako se Evropa ne bi pretvorila u američkog nuklearnog taoca. Retki su oni koji znaju da je vojno rukovodstvo SSSR-a krajem te iste 1966. godine donelo odluku da demonstrira naraslu vojnu moć i završi državno testiranje UR-100 i istovremenim lansiranjem 10 raketa. Ministar mašinogradnje
Sergej Afanasjev, morao je tim povodom da se neosporno obrati Leonidu Brežnjevu sa molbom da zabrani ovaj opasni eksperiment. Ne daj Bože da se Amerikanci uplaše i pomisle da je 10 raketa istovremeno poletelo, ko će sve to posle da objasni? Krajem 1966. godine raketna vojska za stratešku namenu zvanično je primila u svoje naoružanje strateški sistem rakete UR-100. To je jedinstveni slučaj kad su istog dana prva tri raketna puka postavljena na borbeno dežurstvo. SSSR je prvi put dobio mogućnost ne samo da odgovori na napad, već i da u potpunosti uništi bilo koju agresorsku zemlju. Rakete su lansirane, njihov cilj je udaljen više hiljada kilometara. Tokom proslave 50-godišnjice revolucije 1967. godine, UR-100 je bio glavni događaj na vojnoj paradi. Raketna vojska za stratešku namenu najmlađi je i najmoćniji vid oružanih snaga Sovjetskog saveza. Na tribini mauzoleja, odmah pored Brežnjeva, stajao je novi ministar odbrane Andrej Grečko. Njemu su se dopadale ideje Čelomeja, koje su otvarale ogromne perspektive u razvoju raketnih snaga, tim pre što je krajem 60-ih sukob dve supersile ušao u novu fazu. Amerikanci su uložili ogroman napor da povrate vojnu superiornost na Sovjetskim savezom. Strogo poverljivo, 10. novembra 1967. godine, Moskva, ministru odbrane SSSR, maršalu Grečku. Na osnovu podataka obaveštajne službe, SAD su pristupile izgradnji nacionalnog sistema protivraketne odbrane, koji se zasneva na novim principima fizike. Istovremeno, u toku je modernizacija strateških raketa tako što se monoblokovske bojeve glave zamenjuju na deljive blokove sa individualnim navođenjem. Komandant raketne vojske za stratešku namenu, maršal Sovjetskog saveza Krilov. Da bi se brzo sustigle Sjedinjene države, Vladimir Čelomej je predložio Grečku da se stotka modernizuje i dobije naziv UR-100K. Umesto bojeve glave sa individualnim navođenjem, Čelomej je planirao da instalira tri reaktivna bojeva bloka. Oni su se u kosmosu odvajali skretnim mehanizmom na razne strane. To je omogućavalo da se kao prvo poboljša uništenje površinskih ciljeva, a kao drugo da se stvori iluzija da Sovjetski savez ima rakete sa deljivim bojevim glavama sa individualnim navođenjem. Protiv ove ideje odmah je istupio Ustinov, čiji odnos sa Čelomejem i dalje bio napet. Ustinov je mrzeo Čelomeja. On nikada i nikom nije praštao. Jednostavno ga je mrzeo i tu se nije ništa moglo učiniti. Neki vojni komandanti i načelnici vojne industrije podržali su Ustinova u stavu da se hitno mora početi sa projektovanjem nove rakete. Vladimir Čelomej i Andrij Grečko, znajući da će na borbu sa Ustinovom otići godine, a da je prema SAD potrebno hitno obezbediti paritet, pribegavaju lukavstvu. Svi radovi na modernizaciji stotke evidentirani su i vođeni u dokumentima kao proizvodnja pištolja za ministra odbrane. Usavršena verzija UR-100K odigrala je ulogu koja je bila dodeljena 1972. godine tokom pregovora o ograničavanju strateškog naoružanja. Amerikanci su bili ubeđeni da je nova ruska raketa opremljena bojevim glavama za individualno navođenje. Oni su želeli da ovu činjenicu jasno unesu u dokument u delu koji govori o raketnom paritetu, ne ograničavajući se na broj bojevih delova na njima. Koristeći pregovore o ograničenju strateškog naoružanja, Sovjetski savez je 20 puta povećao broj bojevih glava na svojim raketama, dok su Sjedinjene države povećale broj bojevih glava samo 2 puta. Na taj način je bio ostvaren strateški paritet između SSSR-a i SAD-a. Konstruktori su uspeli da na UR-100K povećaju preciznost gađanja, povećaju mogućnost rada raketnih motora, a u rezervoare je moglo da stane više goriva. Zato, bez obzira na povećanje mase bojevog dela, domet gađanja nije bio smanjen. Rakete UR-100K omogućile su da SAD budu uništene nekoliko puta. To je kod Amerikanaca izazivalo ogroman strah. Nije bitno da li ćete sedeti za stolom pored prozora ili ćete biti u liftu, to nije bitno ako bomba padne u radijusu od 25 milja. Svestan sam da treba ići u sklonište, ali u gradu kakav je Njujork, teško da će bilo ko preživeti.
Vjerovatno niko neće znati šta treba da radi u slučaju napada. Američka vlada je u pokušaju da umiri građane izradila strategiju razoružavajućeg napada. Pentagon je, koristeći visoku preciznost svojih raketa, obećao da će uništiti sovjetski strateški potencijal pre nego što on bude upotrebljen. Osnovni cilj Amerikanaca postala su naša komandna mesta od kojih je svako kontrolisalo 10 raketa. Reakcija Sovjetskog saveza bila je munjevita. U Moskovskom konstruktorskom birou teške mašinogradnje započet je projekat unificiranog komandnog mesta koji se nalazi u silosima. Zahvaljujući grafičkom prikazu, prvi put se može videti unifikovano komandno mesto koje predstavlja cilindar dijametra 3,2 metra, a visine osmospratne zgrade. Donja dva sprata čine glavno mesto i prostor za život. Sam ovaj kontejner je postavljen u betonski silos na specijalnim amortizerima. Gledate jedinstvene snimke testiranja unifikovanog komandnog mesta iz 1972. godine na semipalatinskom poligonu. Tokom testiranja, komandno mesto je izdržalo i veću snagu eksplozije nego što su tražili u vojsci. Tokom ovih testiranja nije bilo moguće uništiti ove lansirne mehanizme. Oni imaju neverovatno visoku zaštitu. Samo postojanje ovako zaštićenih komandnih mesta dovelo je u pitanje koncepciju razoružavajućeg napada. Teorijski, ostala je samo mogućnost da se iz stroja izbace samo lansirni mehanizmi, ali početkom 70-ih u moskovskoj filijali NPO mašinogradnja, a trenutno OKB Wimpel, stvoren je novi silosni raketni kompleks povećane zaštite. Nalazimo se u jednoj od najtajnijih radionica NPO mašinogradnje, u kojoj je instaliran udarni pogon za testiranje. Na svetu ne postoji ništa slično. Vi ćete biti prvi koji će videti ovo testiranje. Na ovom pultu će imitirati nuklearnu eksploziju jačine jedne megatone. Kao što vidite, lansirni kontejner je ostao čitav i u stanju je da u bilo kom momentu izvrši lansiranje. Američki stručnjaci ocenjuju da su lansirni sistemi naših strateških raketa najjači i najpouzdaniji u svetu. Proizvodnja UR-100K bilo je privremeno rešenje. Da bi sredstva protivraketne odbrane koje su se pojavile u SAD bila prevaziđena, bilo je potrebna nova raketa sa bojevim glavama visoke preciznosti, individualnim navođenjem i maskirnim sredstvima. Komanda raketne vojske za stratešku namenu raspisala je konkurs za izgradnju raketnog strateškog kompleksa treće generacije. Ovo je trebalo da bude čista formalnost. Vojska je bila zadovoljna sa UR-100, dok je NPO mašinogradnja već imao projekat njene modernizacije UR-100N. U toj raketi su bila sačuvana konstrukciona i tehnološka rešenja koja su bila na prethodnim raketama UR-100. Raketa UR-100 bila je do kraja istražena i srećno rešenje. Međutim, raketa UR-100N nije bila po volji Ustinova. Pored stare netrpeljivosti prema Čelomeju i Grečku, zbog želje da projektovanje strateških raketnih sistema bude skoncentrisano u rukama jednog čoveka, to bi, kako je smatrao sekretar za odbranu, omogućilo da se uštede sredstva. Ustinov je sav ulog stavio na konstruktorski biro Jangej. Da bi učestvovali na konkursu, u Ukrajini su napravili svoju varijantu masivne strateške rakete MR-UR-100. To je normalna konkurencija, jer kad postoji konkurent, onda se pravi odlična tehnika. Obe rakete su imale slične karakteristike, ali varijanta NPO mašinogradnje bazirala se na dobro odrađenim delovima UR-100 i bila je jeftinija. Kad je video da UR-100N ima više pristalica, Ustinov je izdejstvovao da se pitanje izbora rakete nađe na Savetu za odbranu. Savetom je predsedavao generalni sekretar. Ustinov se nadao da će Brežnjev, koji je rođen u Dnjepropetrovsku, izabrati ukrajinsko preduzeće. Odlučujuće zasedanje održano je na Krimu, u bivšoj Staljinovoj dači. Izuzetno lepo mesto koje je odisalo mirom, postalo je arena ljute borbe. Počeo sam da postavljam prezentacione panoe za maršala Krilova, a zamenik odeljenja za vojnu industriju bio je Srbin, Ivan Dmitrijević. Dok sam ih ja postavljao, on ih je skidao. Ja ih postavljam, a on ih skida. Obzirom da sam bio mlađi i spretniji, ipak su moji panoji ostali da vise tokom zasedanja Saveta za odbranu. Pomislio sam, odlično, zadatak je izvršen. Kad je došao red da govori maršal Krilov,
Ja vidim da jedan maršal, Jakubovski Dmitrij Ivanović, zamenik ministra odbrane, puzi na kolenima i nešto traži. Ispostavilo se da traži moje panoe. Izgleda da je iskustvo nadigralo mladost. Leonid Brežnjev, koji nije želeo da uvredi ni Ustinova ni Grečka, doneo je odluku da se radi na izradi oba raketna sistema. Prvi pukovi UR-100N postavljeni su 1975. godine na borbeno dežurstvo. Međutim, napetost oko samog konkursa nije ostala bez traga i skoro je dovela do gubitka strateškog pariteta među supersilama. Dana 18. oktobra 1978. godine, tokom školskog testiranja na Dalekom istoku, raketa UR-100N doživljava havariju. Još su dve rakete za samo mesec dana tokom odvajanja prvog stepena izgubile pravac i pale. Svima je bilo jasno da je to vanredna situacija, ali ipak je trebalo utvrditi šta se dogodilo. Utvrđeno je da je problem što rakete koje se nalaze u borbenom rejonu stoje bez telemetrije. Situacija je bila komplikovanija, jer je na dužnost ministra odbrane posle smene Andreja Grečka došao Dmitrij Ustinov. Trostruka havarija bojeve strateške rakete omogućila je da se ponovo pokrene kampanja protiv Čelomeja, iako je razlog nesrećnog slučaja bila situacija oko famoznog konkursa. Da bi se došlo do boljih pokazatelja u konstruktorskom birovu Vladimira Nikolajevića Čelomeja su smislili takozvani način da se maksimalno poveća domet nišanskih sprava na račun potpunog sagorevanja komponenti nakon što se isključi motor prvog stepena kad u njemu prethodno izgore sve komponente. Pri dometu od 10.000 km, povećanje dometa za nekih 200 do 300 km predstavlja mizernu stvar, ali je bio važan adut u konkurentskoj borbi. Međutim, nijedna raketa se nije mogla testirati u takvom režimu. Poligoni nisu bili spremni na takve domete. Posle se ispostavilo da je tokom letenja, nakon što je završio sa radom motor prvog stepena, dolazilo do snažne vibracije rakete koja je dovodila do prestanka rada sistema za upravljanje. Rad na otklanjanju nedostatka trajao je bez prekida, non stop. Naša su deca proklela raketnu industriju videvši da se praktično nikad ne vraćamo kući. Moja ćerka i sin, i ne samo oni, ka 25 tona. Tokom letenja, motor ima korisnu snagu do pola miliona konjskih snaga. Najveći problem raketa na tečno gorivo bilo je stalno oticanje goriva. Gorivo nije moglo dugo da bude u raketama. Zato je generalni mašinski konstruktor Vladimir Čelomej prvi predložio da se komponente goriva stave u hermetičku ampulu, isto kao i u medicini. Tako je nastao originalni sistem goriva. Pogledajte, ovaj sistem nema ni jednu razdvojenu komponentu. Upravo ovo otkriće omogućilo je Čelomeju da napravi najdugovečniju raketu na tečno gorivo u svetu, UR-100. Vladimir Čelomej je u kosmički sektor doleteo na krilima svojih krstarećih raketa. Međutim, prvo iskustvo na kopiranju nemačkog aviona Paul 1, koji je bio poznat kao leteća bomba, završilo se bez uspeha. Čelomeja su smenili, a na čelo projekta za izradu protivbrodske rakete došao je sin Lavrentija Berije, Sergo. Avioni leteće bombe bili su efikasno oružje, ali zbog širine krila oni nisu mogli da stanu na brodove i podmornice. Za to vreme Vladimir Čelomej bio je profesor MVTU. Njegov nemirni temperament tražio je rešenje. Iznenada mu je u jednom leningradskom hotelu sinula ideja koja će mu izmeniti sudbinu. Upravo mi je on govorio kako je sedeo u sobi i gledao u okrugli prozor. Pomislio je, a zašto ova raketa ne bi mogla kao detlić da iskoči kroz prozor? Tako je nastala ideja da se krila rasklope posle, a ne pre starta. Kad su u Ministarstvu za avioindustriju saznali za ovu ideju, Andrej Nikolajević Tupoljev rekao je da je to običan cirkus i da to nije moguće. Međutim, u ideju je poverao ministar avioindustrije Pjotr Dementjev. Za realizaciju projekta protivbrodske rakete koja je trebalo da ima rasklapajuća krila tokom letenja, Čelomej je bio upućen u remontno avijaciono preduzeće u Reutovu, koje je u čitavom kraju bilo poznato kao pijana fabrika.
On je dobro zarađivao i mogao je da pije do mile volje. Ozbiljno vam govorim, fabrika je imala prelep naziv i svi su znali za pijanu fabriku. Za samo nekoliko godina pijana fabrika je postala savremeno raketno preduzeće na svetskom nivou, kao naučno-proizvodna mašinogradnja. Upravo je ovde Vladimir Čelomej napravio seriju krstarećih raketa za brodove i podmornice. Čelomej nije bio samo talentovani naučnik i konstruktor, već i dalekovidi rukovodilac. Jedan od saradnika NPO primetio je 1958. godine da se u spiskovima diplomiranih inženjera nalazi prezime Hruščov, a kad je utvrdio da je to sin šefa Sovjetskog saveza, odmah je izvestio Čelomeja koji je hitno Sergeja Nikitića Hruščova primio na posao. Mnogi su govorili da je Hruščov pomogao Čelomeju zato što je tamo radio njegov sin, što je bilo u sukobu sa elementarnom logikom. Jer da je Hruščov poželeo da bilo šta učini za mene, on me je zbog mojih rukovodećih sposobnosti mogao uputiti u konstrukcioni biro i postaviti za zamenika Piljugina, što ja nisam želeo. Međutim, Čelomeju to nije bilo najvažnije. Ipak je dolaskom Sergeja Hruščova otvorena nova stranica u istoriji rada NPO mašinogradnja. Čelomej je 1959. godine uputio vladi pismo sa detaljnim izveštajem i opisom svojih kosmičkih projekata, satelitima presretačima, o obaveštajno-izviđačkim kosmičkim stanicama, sistemu pomorskog izviđanja i određivanja ciljeva za krstareće rakete, pilotirajućem obletanju meseca i čitavoj seriji univerzalnih raketa za vojne i civilne namene. Ministar odbrane i industrije Dmitrij Ustinov bio je veoma ljut zato što je konstruktorsko preduzeće Čelomeja bilo podčinjeno Ministarstvu avijacije koje se stalno takmičilo sa njegovim resorom. Dobro je poznata izjava Ustinova koja je ušla u anale, a specijalno je puštena u javnost gde on kaže: "Onaj ko se bavi krstarećim raketama ne treba da se bavi kosmosom i strategijom." Vladimir Čelomej nije ostao dužan. On je u svakoj prilici pokazao svoje neprijateljstvo prema najmoćnijem čoveku u vojno-industrijskom kompleksu. Jednom je jednog saradnika Dmitrija Ustinova formalno držao u prijemnoj sobi da ga čeka više od 2 sata. Nije Hruščov pomagao Čelomeju. Stvar je u tome da dok god sam ja tamo, Ustinov nije mogao ništa da uradi Čelomeju. Nakon Karibske krize 1961. godine i ponižavajuće evakuacije raketa sa Kube, Nikita Hruščov je bio bespomoćan. Bez obzira na uspeh u kosmosu, Sovjetski savez i dalje nije imao oružje za odvraćanje. Strogo poverljivo, 1. januar 1963. godine, Moskva, prvom sekretaru CK KPSS Nikiti Hruščovu. Informaciju koju je dobila obaveštajna služba ukazuje da se SAD i NATO spremaju za rat. Zahvaljujući operativnim obaveštajnim aktivnostima, otkriveno je 6 skladišta nuklearnog oružja na teritoriji Savezne Republike Nemačke, Holandije i Grčke. Uskladišteno je 27 nuklearnih bombi u Turskoj i 16 u Grčkoj. Ministar odbrane i maršal Sovjetskog saveza Rodion Malinovski. Situacija je bila toliko ozbiljna da je ideološko odeljenje CK dobilo zadatak da postepeno priprema sovjetske građane da razmišljaju o neizbežnom ratu. Po čitavoj zemlji održavana je obuka civilne zaštite, a pred projekcije filmova u bioskopima gledaocima su prikazivani propagandni filmovi. Imperializam je po celoj zemaljskoj kugli izgradio stotine velikih vojnih baza za agresiju protiv socijalističkih zemalja. Sve dok se svet nalazi pred pretnjom i dok vam je ugrožena bezbednost naroda, naše strateške rakete bit će u stalnoj borbenoj gotovosti.